Niša Dragana Sotirovski je istakla da je zadovoljna što se crkva oslikava, jer Nišlije zaslužuju da imaju takav hram. Od 1999. godine kada je postavljen kamen temeljac, dakle u vreme bombardovanja, do danas prošlo 25 godina i 25 godina eparhija i grad se trude da ova crkva bude završena, da izgleda drugačije, da to je hram koji se nalazi ovde, da kažem, u jednom širem centru grada, u gradskoj opštini Medijana, koji gravitira zapravo veliki broj ljudi i mi ćemo se finansijski truditi da i narednih godina, pa i do kraja ove godine takođe pomognemo, kao što smo pomogli za izgradnju crkve Svetog Vasilija Ostroškog, kao što pomažemo za izgradnju crkve Svetog Marka u naselju 9. maj, kao što ćemo raditi crkvu u naselju Čalije, odnosno na budućem bulevaru Svetog Pantelimona, tako ćemo i ovde gledati da se završi